I počet svima ljudi, evo mene opet u uh, današnjem klipu, hoću samo malo da popričam sa vama. Uh, znači ovako, neke od vas, pošto sam u prošlom klipu, koji ima ono, izuzetnu podršku za sad, pošto je objavljen jutros, evo već ima uh, 40 pregleda, što je super. Mislim, znam da nije nešto posebno, ali ono, ekstra. Uh, Rekao sam da kad budemo završili ovaj kako se zove Mountain Blade i to da će počnem nov serijal ili u međuvremenu da počnem nov serijal. Uh, pošto evo ne znam, trebam da snimim Metro, Metro ću da vidim da uh, ne znam, kad budem imao nekad vreme da snimim uh, sve do kraja, znači odjednom u jednoj epizodi i ono, bez prestanka da vidim da zgruvam, a da to ne znam. Uh, e, Počeo sam da radim i onda nemam, nemam vremena da ovaj uh, e, snimam klipove, niti bilo šta. E, pitali su me, neko me pitao u komentaru gde radim i koji posao, e, radim na pumpi. E, trenutno, to je ne pumpe blizu mene, imam nekih možda, šta znam, desetak, 15 minuta do, do tamo. Uh, znači tamo radim, a radim ono od 8 ujutru do 8 uveče, tako da stvarno nemam vreme, posle toga se vidim s devojkom, naravno, tako da nemam vreme, nemam vreme kada snimam klipove. A, uh, šta sam hteo da vam kažem? Znači ovako, kad budem sve to završio, taj neki od tih serijala ili među vremenu možda ubacim još jedan, šta znam, a, uh, razmišljao sam da to bude nešto do ovoga. Znači ovako, a, uh, predlagali ste mi da igram uh, Stronghold Crusader 2, što ja mislim da nije loša igrica. Uh, šta znam, ono Stronghold Crusader 2 je dobro, gledao sam gameplay i to, ali mi nešto nije ono nešto posebno. A uh, ako bih ja birao koji Stronghold da igram, a, uh, po meni Stronghold Legends je a, uh, najbolji Stronghold, mislim ajde manje više najbolji, meni se taj najviše sviđa i taj sam igrao noš dok sam bio manjo u osnovnoj školi, dok sam bio igrao sam Stronghold Legends i mogu da kažem da je ono možda bolji nego polovina Strongholdova, mislim ne znam ni koliko ih ima ali ono jedan od boljih je 100%. Tako da, uh, znači, uh, Stronghold Legends, Onda, neko mi je napisao da igram Europa Universalis trojku. To je dobro, ali to je kao, ne znam, slično je kao četvorka, samo što je četvorka, četvorka je u stvari poboljšana trojka, u suštini. Znači, nije tu neka ogromna razlika, tako da ono, ne znam, to je, ne znam, to je nekako po meni ne ne. Bolje je na primjer eto umjesto te Europa Universalis 3-ke na primjer uh, Hearts of Iron ili ne znam, uh Crusader Kings 2 ili tako nešto. Nešto od toga, mada opet to sve vuče na Europa Universalis 4-ku, tako da mi to nije nije zanimljivo toliko. Uh, onda uh šta je ovo? Beam NG Drive to sam stvarno razmišljao, gledao sam gameplay, uh, hvala ti Master E, znači, uh, predobra je igrica, ali ne mogu da je nađem nikako, trenutno ne, ne mogu da je kupim, a ne mogu da je nađem nigde, mogu da nađem ja na ovome, na Pirate bay probao sam, ali to ne radi kako treba i kontrole su sjepane i sve, tako to ću da probam da tražim to ako uspem da nađem, naš sam, ako ne uspem, jebi ga, brate, šta da se radi. E onda, dalje, a, e, razmišljao sam i trenutno skidam to, ga, na, ovoga, uTorrentu, znači Age of Empires trojka. Znači, a, evo, izbacujem ovaj klip, ako vam odgovara Age of Empires trojka, pišite dolu u komentarima, Pošto ono, eto, probat ću to sad da vidim kad budem škino, ni to nije ništa sigurno zato što, evo, skidam ga sa, sa ovog, sa Pirate Bay-a, a opet ne znam ni kakva je, znate, ono, možda bude dobra, možda bude loša, možda bude sjeban torrent i sve to, tako da, eto, i to ulazi u igru, taj Age of, uh, Age of Empires 3-ka, uh, tako da, ono, šta znam, možda, možda ubacimo tako nešto. E, mogu da uzem Euro Truck Simulator 2, ono, skinem Spirit B, a malo da se vozimo tamo u tim klipovima, možemo da pričamo ili tako nešto. Mogu da provam bilo šta od toga. A, e, ne znam, šta još tu može da, da upadne kao ovaj... Kao, kao neka opcija za snimanje. Skyrim možda, da, mogu bi možda Skyrim. Ni to opet nije loše. A, šta još imam tu kao opciju, trenutak, samo da vidim. A, ga ne to. Pa iskreno, iskreno ne, nemam pojma zbog toga što... Ne znam, nisam baš nešto ni spremao ovaj nisam baš nešto ne sprem, da sam se spremao nešto za ovaj klip, tako da ono, opet šta znam, trenutak. Evo me ovako, uh, ne moram za nešto prekinem, tako da ne znam tačno šta sam pričao, ali <clears throat> svakako. A uh, nemam baš nešto ovaj uh, ogroman uh, izbor igrica za igranje, mm, tako da ono, uh, šta mi vi predložite, to je, Ja možda, sad ću da vidim na Steamu možda šta još imam, a da znam da mogu da igram, a da to mi ni tu opet nije neki veliki izbor. Sad opet šta znam. Ne, ne. Nemam nikakav izbor. A, ne, m, dobro. Ništa, tako da eto. A, samo sam teo to da jednostavno da, da vam kažem. A, tako da eto a to su uglavnom te igrice koje ovaj a ja mogu da igram sve ostalo znači ne znam ono možda možda i mogu da probam da nađem ovaj to jest ću da nađem a, kako se zove ono onaj jebem mu mater jebeno Čekajte da vidim kako se zove igrica. Ej to kurac. Desi bre? Uf, što me nervira tako. A ne znam, onaj kurac autima što ste mi pisali u, u komentarima. Ček, sad ću naći. Ta trn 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 jebote otac? Šta je ovo? Sid Meier's Civilization 6 Šta je to jebate? Ne znam Nije ni bitno, tražim onu igricu raspalu, ali nje nema nigde Evo ga, Beam Drive Taj kurac, je to Ču da vidim da ovaj Da Da igram da, da probam jednostavno da skinem i da da ovaj da snimam to znači šta znam evo naš sam neki al to je sve jedan isti pajser evo može ovaj možda znači prip, sad ću probam da skinem ovaj pa pa ću da probam da da igram, ali uh, ovaj, ne garantujem ništa tako da uh, eto, bar ću da, da probam ništa ljudi, Uh, to je to, znači, koliko traje, koliko snimamo. Uša, šta je ovo sa mnom, ja ne mogu da snimim klipa da ne bude oko 10 minuta. A ovo sam tao samo na kratko da popričam pa s vama. Nista, znači, uh, to je to, vidimo se u sljedećoj epizodi nekoj, nečeg, ne znam ni ja, to će da bude iznenađenje, zato što ne znam ni ja čega, ali je nebitno. Tako da vidimo se u nekom sljedećem klipu. Uh, Budite mi pozdravljeni, hvala što me podržavate, što ste tu, što pišete komentare, što zajedno igramo igrice, uh, ništa ljudi, to je to, hvala, čao.